Nedelja 29. oktobar ostaće upisana u letopisu eparhije Šumadijske kao dan osvećenja hrama u mesnoj zajednici Stojnik, posvećenog rođenju svetog Jovana Krstitelja. Blagoslovom vladike Jovana izgradnja hrama započeta je 2016. godine, a temelji su osveštani 29. aprila 2017. 2021. godine je urađen je ikonostas od mermera i počelo je oslikavanje hrama. Meštani Slobodanka Filipović-Lojter i Radovan Milojević najveći su donatori ovog hrama, a uz nesebično angažovanje meštana Stojnika, sveštenstva, lokalne samouprave, donatora, priložnika i svih onih koji su imali sluha za podizanje hrama rođenja svetog Jovana Krstitelja, rezultat je crkva koja je na ponos svim žiteljima Stojnika, gdje će se krštavati, venčavati i okupljati svakoga dana na mnoga leta. Nakon dočeka preosveštenog episkopa šumadijskog gospodina Jovana, počelo je osvećenje hrama polaganje mošti u časnu trpezu. Svetom arhijerejskom liturgijom u zasluženje sveštenika eparhije Šumadijske, vladika Jovan predao je vernom narodu još jedan novi hram, a u besedi je poručio. Da smo se okupili da osvetimo hram i da u njemu služimo bogoslužbenu liturgiju, ali i da pokažemo da smo narod Božji, narod srpski. Sabrali smo se danas ovdje u ovome novom hramu, ovoj novoj crkvi, ne za bilo koji cilj ovoga sveta, nego da osvetimo ovaj hram, ovu crkvu i da u njemu služimo božanstvenu liturgiju. Sabrali smo se, braćo i sestre, i da pokažemo da smo narod Boži, narod hrišćanski, narod Hristov, narod pravoslavni, narod srpski. I mi to i pokazujemo, ali treba da još se više trudimo da veru svoju očuvamo. Mi to pokazujemo svaki od nas na svoj način koliko može, pa i ovaj hram koji je sagrađen i on pokazuje da smo narod Božji i da se, braćo i sestre, svrstavamo sa gradnjom crkava, manastira, da se svrstavamo one svete zadužbinare kroz naše vekove, svete Nemanjiće, Lazareviće i da ne nabrajam druge. Ali, braćo i sestre, i mi kad se sabiramo
i da osvećujemo hram i da služimo božanstvenu liturgiju, mi u stvari pokazujemo da pravilo našeg života treba da bude Evanđelje Hristovo. Jer ako Evanđelje Hristovo nije naše pravilo našeg života, džaba nam je sve što činimo i što radimo, braće i sestre. Dakle, mi time pokazujemo, braće i sestre, kad živimo Evanđeljem, da živimo po zakonu Božijem, da živimo po zapovestima Božijim, a ne bilo pod kojim i kakvim zakonom i bilo pod kojim kakvim zapovestima. Onim zapovestima Božijim koje, braćo i sestre, regulišu i naš život ovde na zemlji, i naš telesni život, ali i duhovni život, koji regulišu, ako se držimo zapovesti i izvršavamo zapovesti Božije, mi onda rešavamo sve sukobe međusobne, sve podele, sve razdeljenosti, jer jedna jedina samo, ako ništa drugo od zapovesti Božije, jeste ona: što ne činiš sebi, nemoj činiti drugo. Eto vidite, braćo i sestre, kratka, ali veoma sadržajna. Kad bi ljudi se pridržavali ove bar jedne zapovesti Božije, zaista bi nam sve bilo drugačije u životu. Bilo nam bi nam drugačije u našoj porodici, u našem selu, bilo bi drugačije u državi, bilo bi sve drugačije u svetu, jer bi onda svaki čovek polazio od sebe. Sebe proveravao, sebe ispitivao i onda bi znao da ako želi, poželi da učini, na primer, neko zlo drugome, da treba da se seti da će mu se zlo i vratiti. Dakle, naše je da činimo dobro. Naše je da sejemo dobro, braćo i sestre. Naše je da pokažemo, ovo što već rekao, da smo zaista narod Božji, narod crkve i narod Evanđelja. Zato smo se sabrali i da osvetimo ovaj hram, da osvetimo ovo mesto na kojem će se neprestano oprisutnjavati Carstvo Božije, na kojem će se upravo projavljivati Carstvo Božije. A liturgija je upravo to Carstvo Božije. Liturgija je predukus Carstva Božije. I zato, ko zna šta je liturgija, taj zna i šta je crkva. Ko zna šta je crkva, taj zna i šta je liturgija. Ko ne zna šta je liturgija, ne zna ni šta je crkva, braće i sestre. Onda crkvu smatramo kao građevinu, kao neko mesto, neki posebnu kuću. Ali crkva nije posebna kuća. Hram nije posebna kuća. Hram je dom Božji. I mi upravo dolazimo u taj hram Božji da se osvetimo Duhom Svetim koji neprestano prebiva u domu Božijem, jer tamo u domu Božijem se vrši sveta liturgija, braćo i sestre. Dakle, i mi kad smo na svetoj liturgiji, kad stojimo, mi u stvari postajemo učesnici svete liturgije i učesnici Carstva Božjega. Svi se mi danas
zajedno radujemo ovom osvećenju. Jer je on, ovaj hram, od danas krunisan. On je danas pomazan svetim mirom. Kao što se i deca kad se krštavaju, pomazuju. Drugim rečima, danas je kršten ovaj hram, braće i sestre. Danas je osvećen i tu, u ovom hramu, braćo i sestre, u njemu će se služiti sveta liturgija, kako kaže ovaj pesnik ovog sveta i onoga. I u njemu, služeći svetu liturgiju, braćo i sestre, mi prinosimo naše darove. To je ona prosvora, to je ono vino, ulje, tamnja, sveća. Ali prinosimo, kažem, prvenstveno prosvoru i vino i Duh Sveti koji od danas obitava i obitavaće u ovome hramu, ovoj crkvi. Taj Duh Sveti će uvek silaziti na svaku liturgiju koja se bude ovde služila. I taj Duh Sveti, braćo i sestre, ono što je prirodno, pretvorit će u neprirodno. Pretvorit će onaj naš hleb i ovo naše vino u istinito telo Hristovo i u istinitu krv Hristovu. I mi, pričešćujući se telom i krvlju Hristovom, mi postajemo jedno sa Hristom, ali ne samo sa Hristom, nego sa svima svetima, sa anđelima, ali postajemo jedno i svi jedni sa drugima. Jer kad primamo Hrista u sebi, onda primamo ljubav Božju u sebi. A ono što primamo u crkvi, treba da se trudimo da umnožavamo i da prenosimo, braćo i sestre. Jeste čuli da se u crkvi govori o mržnji? Ne, nego o ljubavi. Pa zašto onda kao hrišćani, kao kršteni ljudi, braćo i sestre, zašto onda širimo mržnju više nego ljubav? A znate zašto? Oslabila nam vera. Oslabila nam poverenje u Boga, a onda nam oslabilo i poverenje i vera i u čoveka. Oslabila nam ljubav koja se žrtvuje za svakoga čoveka, ona božanska ljubav kojom je Gospod žrtvovao sebe za nas i radi našega spasenja. Braćo i sestre, kako je to divno što smo u crkvi, što smo kršteni, ali je mnogo lepše kad još više, kad živimo crkvenim životom, životom crkve, bolje rečeno, kad živimo evanđeljem, braćo i sestre. Neće nam mnogo pomoći ni samo krštenje, iako je ono osnova svake druge tajne, ako ne živimo krštenskim životom. Džaba će nam biti i osvećenje ovoga hrama, ako u njemu ne bude naroda Božjega, ako se u njemu ne služi liturgija. Džaba je što smo ga gradili, a mi hramove ne gradimo u svoju slavu, nego u slavu Božiju. Da se, kao što rekao, u hramu, u domu Božijem, sabira narod. Da se tu lečimo duhovno, braćo i sestre, jer crkva Hristova je duhovna bolnica. A mi smo svi duhovno bolesni. Zašto? Kako? Možda će se neko naljutiti, pa će reći, ja nisam bolestan. Jesi. Ti koji kažeš da nisi bolestan duhovno, jesi te kako bolestan. A bolestan je duhovno svaki čovek
koji učini i jedan greh, braćo i sestre. Greh oboljeva dušu. Greh oboljeva srce. Um čovekov. Greh izobličava um čovekov, pa izobličava i čoveka. I zato se mi radujemo danas, jer gledamo pred sobom, braćo i sestre, dovršenje delo naših ruku. Gledamo naše nove crkve i svetinje koje treba da posluže, kao što rekoh, da budu ono što su vekovima bili za naš narod, naši hramovi i naše crkve. U nevoljama živimo. Možda će i biti i gore. Ali bilo je tih vremena i težih od ovih sadašnjih. Biće možda i težih, jeli? Ali nemojmo misliti pa kazati nama je teže nego onima pre što su živeli pre nas. Braćo i sestre, nevolja je uvek bilo. Proganjanja je uvek bilo. Ubistava, nažalost, je uvek je bilo. Seoba je bilo i bit će ih. Ali naš narod, i onda kada je po Turcima bio toliko vekova, očuvao je veru, a veru, očuvao je veru što je bio stalno u crkvi, dolazio na hramove, dolazio na bogosluženje. Zato je na narodna izreka, bež, kaže, u crkvu, Kraljeviću Marko, zar ne vidiš da ćeš da pogineš. Beži u zajednicu, ne izdvajaj se iz zajednice. Jedan si čovek kao ni jedan, ili jedan hrišćanin je kao ni jedan hrišćanin, kako kažu. Tako da ako se izdvajamo iz te zajednice crkve, kao tela Hristovoga, braćo i sestre, onda smo uvek lako na meti onoga neprijatelja i Boga i ljudi. Ali kad smo u zajednici, a još tu zajednicu volimo, kao što volimo samoga sebe, pa mi ne možemo voljeti ni sebe ni druge, ako, braćo i sestre, ne setimo se i one zapovesti Hristove koje kaže Božije, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom i mišlju i drugoga kao sebe samoga. Ako ispunjavamo ovu zapovest, onda se oslobađamo od sebičnosti. Onda se oslobađamo, braće i sestre, u samoljubivosti. Oslobađamo se gordosti, sujete. Jer podjednako treba da volim drugoga kao što volim samoga sebe. I zato, braće i sestre, mi se, kažem, sabiramo u našim hramovima da nam crkve bude naše, crkva da nam bude naše duhovno ognjište. Darko Lučić, predsjednik mesne zajednice Stojnik, istakao je značaj ovog hrama za sve meštane, jer na teritoriji mesne zajednice Stojnika do sada crkve nije bilo. Ovo je jedan od najvažnijih događaja u zadnje vrijeme za meštane Stojnika, osvećenje našeg hrama, koji smo započeli 2016. godine u oktobru. I evo, kao što vidite, danas je došao taj dan da to završimo, da osveštamo, gdje su se već i krenula venčanja, krštenja i svi lepi događaji, gdje ćemo imati liturgije za praznike i tako da ćemo se okupljati u ovom hramu gdje će nam verovatno pomoći za dalje budućnost. Stojnik nije imao na teritoriji mesne zajednice Stojnik crkvu, ali crkva postoji u crkvinama koja je, mislim, stojnička i ostalih, jer to je ranije bilo sve zajedno, Markovac, Stojnik, Crkvine, Beljevac, a tako da smo sada mi sagradili baš u Stojniku crkvu, da imamo i u svom selu, da nam bude dostupnija našim mlađim naraštajima da mogu da koristimo.